Sunrise Beach Voli Tour 2022. Karavan je krenuo i danas je svečano otvoren u našem gradu. Na ovogodišnji turnir su se prijavile ekipe iz gotovo cijele Bosne i Hercegovine, ali i iz Srbije, Crne Gore i regiona. Najzanimljiviji takmičarski duo ove godine je ekipa koju čini rusko-ukrajinski par. Organizatori turnira su posebnu zahvalnost dali gradu Trebinju i gradonačelniku kao i Elektroprivredi Republike Srpske. Sunrise Beach Volley Tour 2022 danas je svečano otvoren na bazenu u Bregovima. Ovo je već šesti turnir po redu, ali drugi ovog naziva, te će se održavati u nekoliko gradova Republike Srpske. Ove godine turnir je okupio igrače iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i regiona. U više gradova Republike Srpske. Ove godine smo se odlučili na tri grada, to je Trebinje, Bijeljina i Gradiška. Naravno da karavan kreće iz Trebinja, ja sam ovdje prve odbojkaške korake na ovom terenu iza napravio, tako da emotivno sam vezan za taj teren i tako će biti. Dogod organizujem na ovom terenu, ćemo imati svake godine turnir na pijesku. Jako je teško bilo izorganizovati sve, posebno zato što smo imali najavu ekipe rusko-ukrajinskog para. Oko toga se digla malo i medijska pompa, zato što malo je to sad neobičajno, ali sport spaja ljude. Tu su pored njih naši gosti iz Srbije, iz Beograda i Novog Sada, tu su reprezentativci Srbije u odbojci na pijesku. Ovim putem bi im se zahvalio jer su prešli veliki put i nisu otišli na neki drugi turnir, nego su izabrali baš Trebinje. Tu su također igrači iz Brčkog, iz Sarajeva, iz Ljubinja, Gacka, jedina mana nema niko iz Trebinja. Trebinje još uvijek uburi sa tim muškim odbojkaškim klubom, ali mi je drago što ženska odbojka ide na neki viši nivo. Pored smještaja, hrane i pića, organizatori su se uz pomoć sponzora potrudili i oko novčanog fonda za nagrade. Za prvo mjesto nagrada je 1500 maraka, za drugo 600, a za treće mjesto nagrada je 300 maraka. Posebno bih istakao gradonačelnika grada Trebinja Mirka Ćurića i gospodina generalnog direktora Elektroprivrede Republike Srpske Luku Petrovića, koji stvarno ima neku viziju da sport diže na viši nivo. Odbojka ovdje u Trebinju možda nije broj 1, ali ovaj turnir je sigurno u Republici Srpskoj broj 1. Sunrise Beach Volley po drugi put u gradu Trebinju, dobro nam došli svi sportisti. Onoliko koliko njegujemo tradicionalne sportove, onoliko koliko se hvalimo time što neki klubovi postoje 65 i sada već više godina, moramo reći da se radujemo svakoj novoj prilici svim sportistima koji dođu u ovaj grad, u grad sporta koji ima izuzetne uslove za sportiste. Moram pomenuti od najmlađih ovo što sada radimo su igrališta u svakoj mjesnoj zajednici i kako rastu naša djeca, tako rastu i naši tereni. Znači, možemo se hvaliti stadionom sa tartan stazom, možemo se hvaliti terenima na otvoreno. Moram pomenuti naravno i sportske terene u gradu Sunca, ali ono što je posljednje i najvažnije je naš dijamant pored Trebišnice koja je danas smaragde boje. Dakle, olimpijski zatvoreni bazen čeka naše sportiste za pripreme. Dobro su došli sportisti cijelog svijeta. Finalni mečevi turnira bit će odigrani sutra 10. jula na Bregovačkom bazenu sa početkom u 17 časova. Nakon odigranih mečeva planirano je proglašenje pobjednika, uručivanje nagrada kao i svečano zatvaranje ovog turnira koji polako počinje da ima status tradicionalnog.